Fudbaleri Vojvodine vezali su i treći remi u utakmicama Superlige Srbije, ovog puta protiv ekipe domaćeg Radnika. Prvi susret osmog kola odigran juče u Surdulici završen je rezultatom 1-1. Radnik je poveo golom Miloša Spasića u 21. minutu igre, a za Vojvodinu je izjednačio Aleksandar Busnić u 48. Vojvodina je trenutno druga na tabeli sa 13 osvojenih bodova. U narednom kolu Voša dočekuje Radnički iz Niša, a utakmica je na programu u sredu 31. avgusta. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова